Agrokaravan vas ove sedmice vodi u Republiku Srpsku, opštinu Gacko i istočnu Hercegovinu. U ovoj epizodi Agrokaravana između ostalog saznaćete kako i kada je nastalo gatačko goveče i koje su se prednosti ove zahvalne i izdržljive autohtone rase. Kako je poznati zanatlija Milinko Aprcović pronašao put do francuskog tržišta za svoje poljoprivredne alatke koje pravi od najkvalitetnijih vrsta drveta. Zbog čega planinari iz različitih balkanskih zemalja veoma cene ovdašnje vrhove, ali i zbog čega su ovde, pored ostalih, boravili naš proslavljeni režiser Emir Kusturica i velika filmska diva Monika Belucci. Budite uz Agrokaravanu u dobro poznatom terminu, nedelja u 16 sati. Samo na Agro TV-u.